بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دراغا براتشو اي تينيني سيستري مي سمو بري ميسيس دانا رادلي تريتشي ديو تيكلوسا أكتويلني بروبليما مجو مسلمانيما اي u tom ciklusu desilo se da kod snimanja tog dijela predavanja imali smo tehničkih problema, pa sada ovo snimamo ponovo da bi cjelina bila potpuna, da biste, ako Bog da, mogli dobiti potpuniju sliku o onome što želimo da prenesemo. Mi smo govorili, kada smo počeli govoriti o ovim problemima, o učenjacima, govorili smo prošli put o načinu kako su učenjaci sticali znanje i govorili smo o tome zbog toga da onaj ko sluša učenjake, ko se poziva na učenjake, ima uvid kako su to učenjaci sticali nauku i kako je oni prenose. Pa smo spomenuli da učenjaci imaju nekoliko osobina. Prva je osobina, kao što je spomenuo veliki broj učenjaka, da postupaju sukladno svom znanju. Drugo je da su oni svoje znanje stekli pred šejhovima. Treće je da se ponašaju poput šejhova od kojih su sticali znanje i to u radu po znanju s jedne strane, a s druge strane u podučavanju drugih. Također smo spomenuli da učenjaci mogu se prepoznati po određenim stvarima. Prvo je da su dugo sticali znanje kod uleme, drugo da su usavršili temeljne islamske nauke. Možda nisu usavršili neke nauke, ali temeljne moraju usavršiti da bi ulazili u opis učenjaka. Zatim, učenjaci se trude da prenesu vjeru na druge, da prenesu znanje, da podučavaju druge. Onda, oni kada podučavaju prvo temeljima, i tu smo spomenuli ono što je Ibn Abbas rekao, odnosno što se prenosi od Ibn Abbas i nekih drugih učenjaka, što je Imam Buharija naveo u svom sahihu, kada je uzvišeni rekao, وَكُنُوا رَبَّانِيِّينَ budite rebani, božanski ljudi. Pa se prenosi da su rekli, to su oni koji podučavaju prvo osnovama znanja, a onda drugim pitanjima, osnovama vjere, pa onda drugim pitanjima. Zatim, učenjaci se prepoznaju po naučnim djelima. Imaju veliki broj učenjaka koji su ostavili iza sebe bogat naučni opus, svejedno usmeni ili pismeni. Uglavnom, oni su po tome prepoznatljivi i jedna od važnih osobina učenjaka jeste skrušenost, skromnost i ibadet. Kada govorimo o učenjacima načelno, na prvom mjestu mi govorimo o ashabima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada pogledamo kako su ashabi sticali znanje i kako su ashabi prenosili znanje, onda moramo da se vratimo pa da vidimo za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na koji način su ashabi sticali znanje. Pa ashabi su za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bilo kojem pitanju vraćali se na samog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i upitali bi Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam o onome što im ne bi bilo jasno. I mi imamo mnogobrojne primjere za to. Jedan od poznatih primjera je primjer Adi ibn Hatima radijallahu ta'ala anhu, koji je pročitao ajet u kojem uzvišeni kaže: "Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr." Jedite i pijte dok ne budete razlikovali crnu od bijele niti. Pa on je uzeo dva užeta, jedno crno, jedno bijelo, i stavio ih na svoj jastuk i čekao je da se pojavi zora toliko da on može razlikovati ove dvije niti. Razumijevajući na taj način ovaj ajet u kojem Allah kaže jedite i pijte dok ne budete razlikovali bijelu od crne niti.
crnog užeta. Pa je primijetio da je prošlo mnogo vremena otkako je nastupila zora, pa je on tek tada vidio da može razlikovati bijelu od crne niti. I onda se obratio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, zato pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: onda ti imaš veliki potiljak, zato bi ti trebao veliki jastuk, jer se na to ne misli doslovno, nego se misli na bijelu, na bjelinu na horizontu koja se pojavi, koja se razlikuje od crnine na horizontu kada se pojavljuje zora. To je jedan od primjera kako su ashabi pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem za ono što im nije bilo jasno. Za vrijeme ashaba, radijallahu ta'ala anhum, ashabi, oni su, kada su podučavali tabine, oni su izdavali fetve za ona pitanja za koja nije bio poznat njima hadis, odnosno rješenje kojim je prenio poslanik sallallahu alejhi ve sellem od njegovog gospodara uzvišenog Allaha. Za vrijeme tabina, oni koji su izdavali fetve među u tabinima, nisu bili svi tabini, nego su bili veliki tabini. Isto tako za vrijeme ashaba nisu svi ashabi izdavali fetve drugim ljudima, već je to bio određeni broj ashaba radijallahu ta'ala anhu. Naprimjer, Tavus, učenik Abdullah ibn Abbasa, kaže Ibn Abbas je izdavao fetve u prisustvu 70 ashaba. 70 ashaba je bilo tu koji su odobravali da Ibn Abbas izdaje fetve. Dakle, da govori ljudima o propisima vjere. Nakon tabina, za vrijeme etba'u tabina, njihovih sljedbenika, njihovih učenika, fetve izdaju veliki učenjaci, uglavnom učenjaci što će biti kasnije poznati kao osnivači pravnih škola, a to su učenjaci poput imama Ebu Hanife, imama Malika, imama Šafije i imama Ahmeda. Ono što je zanimljivo kada govorimo o ovoj tematici, što nam je potrebno da razumijemo ako želimo da shvatimo bolje razilaženje učenjaka, povode razilaženje, odnosno da shvatimo i muslimani između sebe zbog čega imaju razumijevanja različita kada su u pitanju neki propisi. Vidjet ćemo da je Ali ibn al-Medini, koji je bio učitelj imama Buharije, pojasnio ovo na jedan specifičan način. Ali ibn al-Medini, kada govori o ovom pitanju, onda moramo da imamo u vidu da je on taj koji je bio u kontaktu sa stotinama, više od 1000 učenjaka u različitim oblastima islamskog svijeta. Bio je u Mekki, u Medini, u Bagdadu, u Egiptu, u Šamu, u Horasanu, gdje je on sticao znanje i upoznao se sa učenjacima. I onda je Ali ibn al-Medini, kao takav veliki učenjak, htio ljudima da da jedan presjek onoga što je on vidio među učenjacima u islamskom svijetu i kako se to odrazilo, odnosno kako se znanje formiralo od vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem do njegovog vremena. Ali ibn al-Medini zato kaže, rahmetullahi alejhi, da niko od ashaba koji su slijedili Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koji su slijedili, kaže, mezheb, metodu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koji su izdavali fetve poput poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije to radio kao što su to radila trojica ashaba. Dakle, iako je ashaba bilo mnogo, u znanju su se isticali trojica ashaba radijallahu ta'ala anhum. Ko su ta trojica ashaba? On kaže, to su Abdullah ibn Mes'ud, Zaid ibn Thabit i Abdullah ibn Abbas. I ova trojica ashaba živjeli su u različitim gradovima. Abdullah ibn Mes'ud je najstariji od njih i živio je u Kufi. Omer ibn Khattab ga je postavio da bude namjesnik u Kufi i da podučava ljude i da imami ljudima. I danas, u naše vrijeme, kada se postavlja namjesnik
uglavnom ne bude najučeniji čovjek. Fali mu dosta znanja. Nego za administraciju postavljaju jednu osobu, a za edukaciju, obrazovanje postavljaju drugu osobu. Za razliku od ashaba radijallahu ta'ala anhu. Oni u isto vrijeme vode administraciju, vode ljude i podučavaju ljude. Znači, glavni su što se tiče i obrazovanja i vođenja ljudi, odnosno liderstva. Pa je Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu bio u Kufi, Abdullah ibn Abbas u Mekki, a Zaid ibn Thabit u Medini. Zašto je on ovo rekao? On je rekao ovo da bi približio nama kako su se kasnije formirali ono što se kod nekih učenjaka zove centri znanja, centri islamskog znanja. Kaže on dalje, spominje, pa kaže, nakon Abdullah ibn Mes'uda i njegovih učenika koji su izdavali fetve po mišljenju Abdullah ibn Mes'uda i koji su slijedili njegov mezheb i njegove učenike, spomenuo je Abdullah ibn Mes'uda, njegove učenike, učenike njegovih učenika, a zatim kaže, a nakon njih najučeniji je bio Sufjan Thauri, koji je slijedio njihov mezheb, njihovu metodologiju. I izdavao je fetve kao što su oni izdavali fetve. Yahya ibn Sa'id al-Qattan je volio ovaj pravac, slijedio je ovaj mezheb i nije davao prednost ničemu drugom u odnosu na ovaj pravac. Ali ibn al-Medini, ovaj učitelj imama Buharije, je bio muhaddis. I on kada govori o ovim učenjacima, govori prije svega o prvacima u hadisu. Znači, o onima koji su bili najučeniji u hadisu. I zato on nam daje jedan presjek od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, preko Abdullah ibn Mes'uda do Sufjana ibn Sa'ida al-Thaurija i poslije Sufjana al-Thaurija spominje Jahju ibn Sa'ida al-Qattana koji nisu davali prednost nečemu drugom odnosu na ovu metodu, na ovu metodologiju, na ovaj pravac. I ovo je važno da čovjek razumije zbog toga što će se kasnije iz ovoga formirati jedna od pravnih škola. Uskoro ćemo to spomenuti. Zatim je Ali ibn al-Medini spomenuo najvažnije učenike Zejda ibn Thabita. Jedan od najvažnijih učenika Zejda ibn Thabita jeste drugi ashab, Abdullah ibn Omer, a zatim Tabini. On je spomenuo njegove učenike koji su izdavali fetve po mišljenju Zejda ibn Thabita i koji su slijedili, kako kaže Ali ibn al-Medini, njegov mezheb i spomenuo je njihove najvažnije učenike. A poslije kaže, nakon njih je ta stvar bila kod Malika ibn Enesa. Abdurrahman ibn Mehdi je volio ovaj pravac, slijedio je ovaj mezheb i nije davao ničemu drugom prednost u odnosu na njega. Također, Ali ibn al-Medini spominje Malika ibn Enesa, koji je poznati imam i poznati muhaddis, i spominje Abdurrahmana ibn Mehdija, koji je također veliki alim hadisa, koji je slijedio metodu ove medinske škole, čiji se začetnik ili čijim se začetnikom smatra Zaid ibn Thabit radijallahu ta'ala anhu. Nakon toga, Ali ibn al-Medini spomenuo je učenike Ibn Abbasa. Učenike njegovih učenika koji su slijedili, kako on kaže, njegov mezheb i njegove učenike, a potom je rekao, najbolje je poznavao ovaj pravac i ovaj mezheb Ibn Đurejđ i Sufjan Ibn Ujejne. Zašto ovo spominjemo? Ovo spominjemo jer nekad neki ljudi hoće ili misle da je razumijevanje hadisa i razumijevanje metodologije kako mi gledamo u isto vrijeme na ajete i hadise, kako razumijemo ajete i hadise kada dođu u jedan kontekst, jedan zajednički kontekst, misle da je to moguće bez poznavanja određene metodologije. I da muhaddisi ne koriste tu metodologiju. Međutim, to baš i nije tačno, jer kad vidimo ovog velikog učenjaka Ali ibn al-Medinija, koji je spomenuo ovo,
onda vidimo da su upravo ovi muhaddisi koristili ovu metodologiju u svom znanju. Tako da oni prave razliku između učenja hadisa na pamet i prenošenja hadisa s jedne strane i metodologije shvatanja hadisa, odnosno izdavanja fetvi na osnovu te metodologije. To su dvije stvari. I poznavanje hadisa i metodologija nisu u suprotnosti, ali postoje male razlike koje će se kasnije odraziti u našem umetu. Kada vidimo ovo što je spomenuo Ali ibn al-Medini, spomenuo je školu čijim se začetnikom i metodologijom smatra Abdullah ibn Mesud, školu koju je začeo Zaid ibn Thabit u Medini, školu koju je začeo Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu u Mekki, moramo da znamo da formiranje četiri pravne škole, četiri mezheba, jeste nastavak ovoga što je spomenuo Ali ibn al-Medini. I kao što smo spomenuli da je po Ali ibn al-Mediniju najuticajniji u ovoj pravnoj školi bio Jahja ibn Sa'id, Sufjan al-Thauri, a poslije njega Jahja ibn Sa'id, nije se ta metodologija proširila od njih dvojice koliko se proširila od imama Ebu Hanife. Tako da imam Ebu Hanife zapravo nastavak ovog pravca Abdullaha ibn Mes'uda u izdavanju fetve, u izdavanju rješenja, šerijatsko-pravnih rješenja i propisa. I ovo se veže za hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što bilježi Ebu Davud, kaže Abdullahu ibn Mes'udu: po čemu ćeš ti suditi ljudima? Po čemu ćeš suditi ljudima? Kaže Abdullah ibn Mes'ud: po Allahovoj knjizi. Kaže mu: a šta ako ne nađeš u Allahovoj knjizi? Kaže: onda po sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže: a ako ne nađeš ni u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kaže Abdullah ibn Mes'ud: onda ću, kaže, ejtehidu bi ra'yi. Onda ću se potruditi da ja na osnovu svog znanja iznađem šerijatsko pravno rješenje. I to je metoda Abdullaha ibn Mes'uda. To je metoda Abdullaha ibn Mes'uda. Da ako propis je prvo spomenut u Kur'anu, onda je ono što je spomenuto u Kur'anu dovoljno. I nije nužno da se pogleda šta ima u sunnetu. Osim ako je neophodno da se doda objašnjenje. Znači, u Kur'anu nije dovoljno jasno. Onda se gleda u sunnet, kao što je to objasnio Abdullah ibn Mes'ud. I kada govorimo o ovome formiranju ovih pravnih škola, vidjet ćemo da je zapravo Ali ibn al-Medini spomenuo tri centra znanja: Medinu, Meku i Irak, odnosno Kufu. I četvorica imama su zapravo nastavak ova tri centra. Tako da je, na primjer, imam Ebu Hanife sticao svoje znanje od Hamada ibn Ebi Sulejmana. A Hamad ibn Ebi Sulejman je sticao svoje znanje od Ibrahima en-Nehaja. A Ibrahim en-Nehaji od Alkame. A Alkama od Abdullaha ibn Mes'uda. I to je lanac njihovog znanja i njihove metodologije. I ovaj lanac se nakon Abdullaha ibn Mes'uda, odnosno imama Ebu Hanife, preko imama Ebu Hanife, nastavio i došao je i na naše prostore. Pravna škola u Mekki koja je zastupljena bila, njen nastavak je na neki način Imam Šafija. Imam Šafija je bio učenik Sufjana ibn Ujejne, a Sufjan ibn Ujejne je učenik od Amra ibn Dinara, Amr ibn Dinar je učenik od Abdullaha ibn Abbasa. Naravno, Abdullah ibn Abbas imao još učenika poput Ata'a i ibn Džurejđa, Ata'a i Mujahida. Njihov najistaknutiji učenik je bio ibn Džurejđ. Najistaknutiji je učenik ibn Džurejđa bio Muslim Ezinđi. I Muslim Ezinđi je bio jedan od pravnika od kojeg je također
učio znanje i sticao znanje Imam Šafija. Što se tiče Medine, najistaknutiji učenjak u Medini, Imam Darul Hidžre, Imam Medine, je Imam Malik ibn Enes radijallahu anhu. On je svoje znanje sticao od mnogih učenjaka, a prevashodno od Nafija, štićenika Abdullaha ibn Omera, koji je to učio od Abdullaha ibn Omera i od Salima, sina isto tako Abdullaha ibn Omera, a koji su to prenijeli ili naučili od Zejda ibn Thabita, pisara objave Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovdje imamo lanac ovog znanja četvorice imama. Dakle, Imam Ebu Hanife, Imam Šafija, Imam Malik, Imam Ahmed ibn Hanbel rahmetullahi alejhi, on je s jedne strane učenik imama Šafije. A s druge strane, kada su pitali imama Ahmeda ibn Hanbela, kako si naučio ta precizna pitanja iz fikha? Dobro, ti si muhaddis, ali kako ćeš precizna pitanja iz fikha tako dobro naučiti? Kaže, naučio sam ih iz knjiga Muhammeda ibn Hasana Šejbanija. A Muhammed ibn Hasan Šejbani je učenik imama Ebu Hanife, koji je ta precizna pitanja napisao i poredao tako da su se poslije toga svi od toga okoristili. I zato Imam Šafija rekao, en nasu fil fiqh ijalun ala Ebu Hanife. Ljudi u fikhu moraju da se vrate na imama Ebu Hanife. Zbog ove metodologije u redanju i podjelama pitanja i poglavlja koja ona tretiraju, isticao se imam Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi. Ibn Ređeb el-Hanbeli, poznati učenjak 8. hidžretskog stoljeća, napisao je poznati komentar na 40 nevinih hadisa, čija je sažeta verzija prevedena i na bosanski jezik. On kaže, Allah je sačuvao Kur'an preko Osmana, radijallahu ta'ala an. Jer je Osman sačuvao da Kur'an bude zapisan jednim pismom, takozvanim Osmanovim pismom, i poznato je kako je on to uradio, odnosno kako je naredio da se napiše nekoliko kopija i da se pošalje u centre islamskog svijeta za vrijeme njegovog hilafeta. Zatim kaže Ibn Ređeb, Allah je sunnet sačuvao preko muhadisa, koji su pamtili hadise, koji su gledali prenosioci hadisa kakvi su, pa oni hadisi koji su vjerodostojni, odvojeni su od onih koji nisu vjerodostojni, to su radili učenjaci hadisa. Zatim kaže, pitanje halala i harama Allah je sačuvao preko mezheba. Pitanja za ovaj umet, pitanja halala i harama, šta je halal i šta je haram, Allah je sačuvao preko učenjaka četiri mezheba. Postavlja se jedno ovako pitanje, da li treba slijediti Kur'an i sunnet ili treba slijediti mezhebe? To se često postavlja kao pitanje i onda se isto tako postavlja pitanje da li treba učiti fik iz Kur'ana i sunneta ili iz jednog od mezheba. Ovo prvo pitanje, da li treba slijediti Kur'an i sunnet ili treba slijediti mezhebe, je pogrešno pitanje. Zato što ovo pitanje kao da kaže Kur'an i sunnet i mezhebi, to su dvije oprečne stvari. Ne može to jedno s drugim. To je isto kao islam i kršćanstvo, recimo. Međutim, nije tako. Nije tako. Kada pogledamo ovaj historijat, onda vidimo da je mezheb tumač Kur'ana i sunneta. Jer, evo, aleme sada, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada neko od vas uđe u džamiju, neka ne sjeda dok ne klanja dva rekata.
I ti kažeš sada u redu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da se ne sjeda kad se uđe u džamiju dok se ne klanjaju dva rekata. Dobro. A isto tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: nema namaza poslije ikindije namaza dok sunce ne zađe. Nema namaza, kažu učenjaci, to znači zabranjeno je da se klanja poslije ikindije namaza. U drugom hadisu kaže, zabranio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se klanja poslije ikindije namaza dok sunce ne zađe. Stani, kad ja uđem sada u džamiju, smijem li sada klanjati, jer ne smijem, smijem li sada sjesti ili moram klanjati? Jer je rekao, neka neko ne sjeda dok ne klanja kada uđe u džamiju, a ovamo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se klanja poslije ikindije. Šta da radim? Kad imamo ovakve hadise koji su na izgled suprotni, na izgled oprečni, onda nam tu rješenje daju učenjaci fika. Oni nam tu rješenje daju. I kakvo je rješenje? Neki kažu zabranjeno je, to jeste haram, da se klanja poslije ikindije pa makar ušao u džamiju. Zašto? Zato što se daje prednost zabrani u odnosu na naredbu. Koja je ovdje zabrana? Zabrana je došla u riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nema namaza, da je zabranjeno da se klanja poslije ikindije, dobrovoljni namaz, dok sunce ne zađe i to se prenosi mutevatirom. A ovamo imamo hadis, neka neko od vas ne sjeda u džami dok ne klanja dva rekata. Pa će oni reći, dajemo prednost ovim hadisima koji ukazuju na zabranu u odnosu na onaj hadis. Drugi kažu ne, nego se radi o tome da je to mekruh. Treći kažu ne, nego se radi o tome da općenitu na filu čovjek ne smije klanjati poslije ikindije. Ali kada ima na fila sa povodom, onda ta na fila može da se klanja kao što je na fila tehijetul mesčida. I ti ćeš reći sada, pa dobro, ko je sad u pravu? E da bi se bilo u stanju razlučiti koje je u pravu, čovjek mora posjedovati osobine neophodne da vaga između šerijatsko pravnih argumenata, to jest dokaza iz Kur'ana i sunneta, tekstova iz Kur'ana i sunneta. Tako da pitanje, da li trebamo slijediti Kur'an i sunnet ili treba slijediti mezhebe, je pitanje koje je pogrešno, nego mezhebi su tumači Kur'ana i sunneta. Još ćemo mi o tome u nastavku govoriti kroz ono što je spomenuo Šejhul Islam Ibn Tejmije. Šejhul Islam Ibn Tejmije je poznati autoritet koji je također govorio i o ovom pitanju. On kaže, nazivanje pravnih škola mezheba po imenima određenih fekiha, kao što su Imam Malik, Imam Ebu Hanife, Imam Ahmed, Imam Šafija, kaže on, to je stvar za koju ne vidim smetnje. Jer fekihi, učenjaci fikha, izučavaju jedan mezheb bez učenjaka drugog mezheba. To jeste, kada učenjaci i učenici izučavaju fik, po šejhu Lisanu Ibn Tejmiji oni se fokusiraju na jedan mezheb. Izučavaju jedan mezheb. Zašto? Kaže, ne izučavaju ili on kaže, izučavaju jedan mezheb bez učenjaka drugog mezheba jer bi to moglo da dovede da se spore sa učenjacima drugog mezheba i da se sa njima razilaze. Zatim šejhul Islam nastavlja pa kaže, prenio mi je šejh Muhammed ibn Jahja da je kadi Ebu Ja'la došao neki fekih da čita kod njega mezheb imama Ahmeda. Te ga je kadija Ebu Ja'la upitao odakle dolazi. Kada mu je ovaj rekao odakle dolazi, kadija Ebu Ja'la mu kaže, ljudi iz tvog mjesta svi uče šafijski mezheb. Zbog čega si ti ostavio taj mezheb i prešao u naš mezheb? Znači, kadija Ebu Ja'la je bio hanbelijski učenjak. I dolazi mu čovjek, zato što je vidio da je on veliki učenjak, i stvarno je bio veliki učenjak, računa se da je bio mučtehid unutar hanbelijskog mezheba. Kada mu je došao ovaj čovjek, pita, zašto ti hoćeš da učiš kod nas, a dolaziš iz mjesta u kojem se uči i izučava šafijski mezheb. Ovaj mu kaže, prešao sam zbog toga što hoću da učim od tebe.
vidim da si ti najučeniji. Hoću da kod tebe učim. Na tomu, kad je Ebu Jala odgovara, to nije u redu. Ako budeš u svom mjestu slijedio mezheb imama Ahmeda, a ostali ljudi u tvom mjestu budu slijedili mezheb imama Šafije, nećeš naći nikoga ko će s tobom ibadetiti i ko će s tobom izučavati fik. I lahko možeš izazvati neprijateljstvo i sporenje. Nego bolje je da slijediš šafijski mezheb. Jer je to mezheb koji slijede ljudi u tvom mjestu. I onda ga je uputio na šeha Ebu Ishaka Širazija, a ovaj ga je u tome poslušao. Ovo spominje šejhul Islam ibn Taymije u svojoj knjizi El Musvedda iz Usuli fikha metodologije šerijatskog prava kao potvrdu za ispravnost postupka kadije Ebu Jala. Ne kritikuje kadiju zato što je ovoga čovjeka vratio, nego spominje ovo kao potvrdu. To će reći, kao što je rekao šejh Bekr Ebu Zejd u svojoj knjizi Hilijetu Talib il-Ilm, da u svakom mjestu, u svakoj regiji, ljudi izučavaju određeni mezheb i izučavaju određeni mezheb po određenoj literaturi. I da je čovjeku najbolje, onome ko hoće da studira, da je najbolje da poznaje i izučava taj mezheb. Isto tako, od savremenih učenjaka o ovoj tematici govorili su mnogi, naravno, ali jedan od autoriteta koji je govorio o tome jeste i šejh Muhammed ibn Salih al-Uthaymin, rahmetullahi alih. Šejh je komentarisao dosta dijela Ibn Taymije, ali jedno od tih dijela jeste knjiga Iktida'u Siratil Mustaqim. U toj knjizi šejh Ibn Uthaymin, komentarišući riječi Ibn Taymije, naši učenjaci, ashabuna, jer kad kažu učenjaci, naši učenjaci, učenjaci fikha, onda misle na učenjake našeg mezheba. Jer šejhul Islam ibn Taymije, kao i njegov učenik ibn Al-Qayyim, kao šejh ibn Uthaymin i ibn Baz, oni su bili sljedbenici Hanbelijske pravne škole. I šejh ibn Uthaymin isto tako u svom komentaru na Zadul Mustaqnija kaže ashabuna, naši učenjaci. Pa šta je rekao šejh ibn Uthaymin na ove riječi ibn Taymije, neki naši učenjaci? On kaže, po tim misli na Hanbelije. U ovom je dokaz, kaže šejh ibn Uthaymin, da nema smetnje da se čovjek pripisuje nekom imamu, pa čak iako mu je Allah dao znanje, razumijevanje i slijedjenje dokaza. Nema smetnje da se pripisuje nekom imamu na osnovu čijih pravila, kavaida i metodologije usula je izučavao fik. Međutim, kada mu dokaz postane jasan, a suprotan je mezhebu, onda će ga slijediti. Ovo govori o fekihima, učenjacima, ne govori o svakome. Zatim nastavlja pa kaže, ukoliko bude slijedio dokaz u jednom, dva, deset ili nekoliko desetina pitanja, on čak kaže hiljade pitanja, to ne znači da se ne može pripisati mezhebu kojem se pripisivao dok nije u tim pitanjima izašao iz okvira mezheba. Stoga vidimo da se veliki učenjaci, kaže Ibn Taymin, poput Ibn Taymi, Ibn Al-Qayyima, Ibn Hajara, i drugih pripisuju mezhebima. Vidimo da se veliki učenjaci jednom od četiri mezheba pripisuju, to nije nikakva mahana, niti je izlazak iz metode Selefa. Prvih generacija, kao što smo spomenuli, da je to predstavio i napravio jedan prijesjek učitelj imama Buharije Ali ibnul Medini. Kaže zatim u nastavku šejh Ibn Uthaymin, to je suprotno onome ko misli da je izučavanje fikha po nekom od mezheba pristrasnost. To nije pristrasnost mezhebu. Izučavanje fikha po mezhebu nije pristrasnost mezhebu. To je olakšavajuća okolnost da čovjek nauči fik. I zato kaže on, to je suprotno onome ko misli da je izučavanje fikha po nekom mezhebu pristrasnost istom mezhebu, to je greška. Velika greška je da čovjek bude pristrasan svom mezhebu i da iskrivljuje tekstove hadisa da bi bili u skladu sa mezhebom. Međutim, ukoliko ja izučavam, kaže šejh Ibn Uthaymin, jedan mezheb na osnovu njegovih pravila i metodologije, izučavam fik i kada spoznam dokaz, radim po dokazu, u tome nema apsolutno nikakve smetnje. Jedino čega se treba čuvati, to je
pristrasnost ili ta'asub. Ovo nas navodi, draga braćo, da se pitamo šta je onda sa tvrdnjama da čovjek ne treba slijediti učenjake, nego treba direktno iz Kur'ana i Sunneta da crpi svoje znanje. Spomenuli smo malo prije primjer na izgled oprečnosti među hadisima kada je u pitanju klanjanje namaza, nafile namaza poslije ikindije. Takvih pitanja je mnogo. I zbog toga što je takvih pitanja mnogo, običan čovjek treba da vidi gdje je on, na kojem je stepenu. I zato Imam Zehebi, učenik Šejhul Islama ibn Tejmije, napisao je biografiju o Ibn Hazmu el-Endelusiju, poznatom velikom učenjaku. Ibn Hazm, između ostalo, kaže: ja slijedim istinu i ijtihadim. To jeste, samostalno zaključujem kakav je propis na osnovu Kur'ana i Sunneta i predaja ashaba. Ne ograničavam se, kaže Ibn Hazm, na nekom mezhebu. Sam slijedim Kur'an i Sunnet i ne ograničavam se na neki mezheb. Odgovara Imam Zehebi Ibn Hazmu. Pa mu kaže: rekoh da onaj ko dostigne stepen ijtihada i posvjedući mu nekoliko imama, on ne treba da slijedi drugog imama. A zatim kaže: isto tako, neki fekih, učenjak fikha, ili onaj koji, izučava fik, koji je početnik i obični čovjek koji je hafiz Kur'ana ili većine Kur'ana, ne smije nikako da ijtihadi, da sam donosi šerijatsko-pravne zaključke i fetve. Kako onda, ako hafiz Kur'ana i onaj koji poznaje dosta Kur'ana ne može da ijtihadi, kako može ijtihaditi, kaže Zehebi, šta će govoriti, na osnovu čega? Samo na osnovu poznavanja Kur'ana. Kako, kaže Imam Zehebi, može letjeti bez krila? Kako može letjeti bez krila? Kakvih krila? On će sada objasniti o kakvim krilima on govori. Kaže: fekih, učenjak fikha, koji je usavršio znanje, koji razumije, poznaje hadis, koji je naučio na pamet muhtesar, sažetak iz fikha, i knjigu iz metodologije fikha, usuli fikha, koji bude čitao gramatiku arapskog jezika, koji bude dobra djela činio uz hifz Kur'ana, poznavanje tefsira, bude znao naučno da raspravlja o dokazima, ovo je stepen onoga koji je dostigao ograničeni ijtihad. Šta znači ograničeni ijtihad? Kaže: postao je sposoban da razumije dokaze imama. Ne sam da ih razumije. Taj je postao sposoban da razumije dokaze onoj koji su naveli imami. Ukoliko mu se, kaže, takvom objelodani istina po nekom pitanju i iza toga stoji vjerodostojan tekst, a prije toga je potom postupao neko od imama, on kaže, nema smetnje da radi po tome. Imam Zehebi spominje tri vrste ljudi. Spominje onaj koji je dostigao stepen ijtihada, koji neovisno o bilo kome drugom može na osnovu kuransko-hadijskih tekstova da donosi šerijatsko-pravna rješenja, kao što su četvorca imama. Zatim spominje ljude koji su fekihi, obični ljudi koji onako uče fik po nekoj knjizi. I spominje treću skupinu ljudi, ljudi koji su daleko dogurali u znanju, poznaju dosta hadisa, nisu dostigli stepen kao što su to imami, nego ispod su imama, mogu razumijevati dokaze i takvima nije sporno da napuste mezheb u onim pitanjima za koji postoji dokaz. Što znači, za onu drugu skupinu, oni obični ljudi, on to njima ne dopušta. I ovo nas navodi, draga braćo, da vidimo kako su učenjaci podijelili ljude.
Većina učenjaka, ogromna većina učenjaka, dijeli ljude na dvije skupine. Na muđtehide, oni koji mogu neovisno, samostalno, na osnovu pravila koja su zaključili, da donose šerijatsko-pravne argumente, i na obične ljude koji trebaju da slijede ove imame. I primjer za one koji su samostalni u zaključivanju i donošenju zaključaka i propisa na osnovu Kur'ana i Sunneta jesu četvorica imama. Jesu četvorica imama. Nasuprot njih su obični ljudi. Za razliku od ove podjele koju je dala većina učenjaka, Ibnul Qayyim, rahmetullahi alejhi, učenik šejhul Islama Ibn Tejmije, on spominje tri kategorije ljudi. Spominje mučtehide, muttebije i mukalide, obične ljude. Kaže mučtehidi, to su poput četvorice imama i oni koji su bili u njihovom rangu, čiji mezhebi nisu razvijeni i prenešeni u vidu i obliku kako je to urađeno sa četiri mezheba. Muttebije su oni koji slijede dokaz. A mukalidi, obični ljudi, su oni koji pitaju učene, bez obzira ko je taj učenjak, i koji im odgovore i daju fetve, i koji ne mogu da razumiju dokaze. To je stanje sa većinom ljudi. U obične ljude, draga braćo, spadaju oni koji nisu nikada išli u neku šerijatsku školu. Oni koji su išli i završili šerijatske fakultete. Svejedno, kod nas ili bilo gdje u arapskom svijetu. To su obični ljudi. Nema, uglavnom, niko ko je na fakultetu da se može ubrajati u stepen da nije običan čovjek. To je iluzija. Apsurd. Da može čovjek sa 4 godine ili 5 godina postati mučtehid, da samostalno može donositi zaključke i da može izdavati fetve. Većina učenjaka odgovara na ovo što je spomenuo Ibn Qayyim. Među njima je i šejh Sade Šisri, koji je skoro bio u posjeti Bosni i Hercegovini. Pred Ramazan je bio u Bosni, obišao je Rijaset i imao je susrete u muftilucima sa imamima i između ostalog sa dajama. On je spomenuo da ova podjela Ibnul Qayyima nije baš tačna podjela. Zašto? Kaže, zato što da bi neko slijedio dokaz, mora biti mučtehid. Da bi neko slijedio dokaz, mora biti mučtehid, tako da i ovaj mutebija što ga je spomenuo Ibnul Qayyim, on je zapravo ili mučtehid ili mukallid. I zato kada govori slijedjenje dokaza u svakom mezhebu, za svaku stvar postoji dokaz. Možda neko ne poznaje određeni dokaz, ali postoji dokaz. Onaj ko poznaje dokaz u mezhebu, također je sljedbenik Kur'ana ili Sunneta na osnovu slijedjenja tog dokaza. Vezano za slijedjenje mezheba, moramo spomenuti nekoliko stvari. Po pitanju mezheba, učenjaci su složni u pogledu nekoliko pitanja. Znači, u pogledu nekoliko pitanja, kada su u pitanju mezhebi, učenjaci ne razilaze. Prva stvar jeste da se ne smije biti fanatično pristrasno mezhebu. Što znači fanatično pristrasno? To znači da ako neko slijedi jedan mezheb, da pripadnik drugog mezheba kaže naš mezheb je bolji od vašeg mezheba. Ili vaš mezheb nije na Kur'anu i Sunnetu, naš mezheb jeste. Ili da, na primjer, smatra da onome ko slijedi jedan mezheb nije dozvoljeno da se oženi sa pripadnicom drugog mezheba. To je sve oblik fanatičnosti koji može da dovede do toga da ljudi smatraju ko slijedi drugi mezheb da njegov namaz nije ispravan, a naš je kao ispravan. To je fanatizam.
rekli smo, učenjaci su složni da to nije dozvoljeno. Iako se u historiji javljalo da su neki spominjali ova pitanja, kako smo spomenuli, da nije dozvoljeno čovjeku hanefijskog mezheba da oženi ženu šafijskog mezheba ili obratno. To je primjer fanatizma. Druga stvar oko koje su složni učenjaci jeste da se prihvataju četiri mezheba u smislu da se studira fikh, izučava fikh preko metodologije usuli fikha jedne od četiri pravne škole uz studiranje dokaza i stremljenja prema tačnom stavu. Oko toga su složni. Znači, prihvaćanje da se studira fikh kroz mezheb, oko toga ne postoji razilaženje kod učenjaka. Kad kažemo ne postoji razilaženje i naiđemo na nekoga koji je možda rekao drugačije, onda treba da vidimo kada je on to rekao u odnosu na ovo na što se ili oko čega su se oni složili. I zato ćemo kasnije spomenuti ko je naveo ove stvari. Treće pitanje oko kojeg su se složili učenjaci jeste da onaj ko slijedi jedan mezheb, ako dostigne stepen ijtihada i u nekom pitanju izađe iz okvira tog mezheba, taj je lijepo postupio, nije pogriješio. Četvrto pitanje jeste da se prihvataju četiri mezheba i da se ne smije pozivati u njihovo rušenje i brisanje. Oko toga su složeni islamski učenjaci. Isto tako, dozvoljeno je nekome ko slijedi mezheb da nakon što prostudira taj mezheb i dođe do zaključka, pripiše ono što je on shvatio imamu kojeg slijedi. Pa, na primjer, čovjek dođe i kaže ja smatram da isticanje krvi iz čovjekovog tijela kvari abdest. Primjer. I on to smatra, došao je do tog zaključka. Kaže, ispravan je stav imama Ebu Hanife po tom pitanju. Ne pripisuje ga sebi, taj stav, nego pripisuje stav imamu, iako on je na osnovu studiranja zauzeo isti stav. Kakav je propis slijedjenja mezheba? Propis slijedjenja mezheba. Po pitanju ovog, učenjaci imaju tri stava. Prvi stav je da je vađib obaveza slijediti jedan od četiri mezheba. Šejh Muhammed el-Emine Šankiti kaže sljedeće: potonji učenjaci Halef, metodologije usuli fikha svih mezheba složni su da je obavezno slijediti jedan od četiri mezheba. On kaže, ne prve generacije, nego potonje generacije. Oni svi kažu, obavezan je čovjek da slijedi jedan od četiri mezheba. To je prvi stav. Znači, prvi stav je da... Kakav je prvi stav, Alep? Da je vađib slijediti jedan od četiri mezheba. Drugi stav kaže ovako, dozvoljeno je slijediti jedan od četiri mezheba, ali nije obavezno. Kadi Ijad kaže, postoji iđma da se slijede četiri mezheba i da se oni studiraju. Ibn Hubeire kaže, složio se umet da je dozvoljeno raditi po četiri mezheba, po jednom od četiri mezheba. Ibn Ferhun kaže sljedeće, postoji iđma'a ljudi da se oni slijede, to je četiri mezheba, da ih se slijedi i da se uči u skladu sa njihovim metodama. Treći stav je da je zabranjeno slijediti mezhebe. I to je stav koji se pripisuje Ibn Hazmu. Ibn Hazm kaže, nek se zna da onaj ko u svemu uzima po mišljenju, u svim pitanjima, po mišljenju imama Ebu Hanife, Malika, Šafije i Ahmeda, od onih koji razumiju dokaze, od onih koji mogu da razumiju dokaze, taj postupa u suprotnosti sa iđmaom, sa konsensusom. I sada kad pogledamo ovo što je rekao Ibn Hazm, vidimo da je rekao da je zabranjeno da se u svemu, baš u svemu,
radi kako je rekao imam Ebu Hanife ili Malik ili Šafija ili Ahmed, onome ko šta? Ko može sam da razumije dokaze. I zato oni koji mu odgovaraju kažu da, slažemo se. Ali onaj ko može sam da razumije dokaz, on je mučtehid. On je mučtehid. I zato istina je između prva dva stava, a to je da je vađib ili da je dozvoljeno da se slijede četiri mezheba. I ovo nas navodi, kada spomenemo što su ovo rekli učenjaci o slijedjenju mezheba, onda kažemo stani, pa nešto nije tu u redu, imaju neka odstupanja. Imami su rekli da se slijedi hadis. Imami su rekli da se slijedi hadis. Zašto ne bismo slijedili hadis? Svaki imam je rekao, kada vam dođe hadis, nasuprot mog mišljenja, radite po hadisu, nemojte raditi po mom mišljenju. Je tako? Pa šta ćemo mi onda kada vidimo da je tako rekao neki imam, a vidimo ovamo suprotnost sa nekim hadisom. Ili vidimo da su neki ljudi skeptični prema mezhebima. I za ovaj skepticizam njega ćemo nastaviti samo nakon male pauze poslije namaza ako Bog da. Dakle, rekli smo, imamo da su neki ljudi skeptični prema mezhebima. U smislu da smatraju da mezhebi nisu temeljeni sasvim na sunnetu. Naročito, na primjer, kad kaže, vidiš, u ovom mezhebu suprotno hadisu. Ima tu nekoliko pitanja. Jedno od pitanja jeste da čovjek treba da zna da li je taj hadis možda vjerodostojan ili ako je vjerodostojan, je li kod svakoga vjerodostojan? Ako je vjerodostojan kod nekih, a nije kod drugih, onda ne možeš ti obavezivati nekoga da uzima po ocjeni hadisa onoga koji je ocijenio hadis vjerodostojnim, a druga skupina učenjaka ocjenjuje da taj hadis nije vjerodostojan. To treba čovjek imati u vidu kada hoće da tretira mezhebe. Jer, recimo, ako bi se desilo da neki od imama neki hadis nije dovoljno dobro poznavao. Dobro, šta je sa učenjacima koji su došli poslije njega? Koji su poznavali dobro hadise. I zato, onako kao slikovit jedan primjer za Sufjana Teurija, kojeg smo spomenuli da je bio veliki imam, veliki hafiz hadisa. Jezid ibn Harun došao je kod imama Ebu Hanife. Kažem, odakle dolaziš, gdje si to bio? Kaže, bio sam kod Sufjana Teurija. Kaže, Sufjan Teuri, kažemo imam Ebu Hanife da su Ibrahim, to jest Ibrahim Nehaj i Alkama živi, trebao bi im takav čovjek. Pa je poslije toga otišao kod Sufjana Teurija. Pa mu kaže Sufjan Teurija, odakle dolaziš? Kaže, dolazim od Ebu Hanife. Kaže, dolaziš od čovjeka koji najbolje poznaje fik na zemlji. Kada govorimo o skepticizmu, ovaj skepticizam opravdano se javlja u dva pitanja. Prvo pitanje je da oni koji se pozivaju na mezheb odstupaju u akajdu od onoga na čemu je bio imam. I zato ćemo vidjeti da četvorica imama, hvala Allahu, svi su bili na upravcu akajdskom u kojem su bili oni prije njih tabiini, odnosno ashabi radijallahu anhum. Znači, ni jedan od četvorice imama nije došao sa novotarijom u vjeri, vjerovanju, u akajdu. Istina, imama Ebu Hanifi prigovara se s pravom da djelo nije ubrajao u suštinu imana. Međutim, posljedice toga su iste kod imama Ebu Hanife kao i kod ostalih učenjaka. To jeste da on smatra da onaj ko čini velike grijehe
da zaslužuje i prijekor i kaznu i tome slično. Znači, odstupanje ljudi koji slijede nekog imama u akajdu i ubacivanje novina u vjerovanju i slijedjenje nekih učenjaka koji su možda slijedili u fikhu tog imama, ali u akajdu nisu, nego su uzeli ili sami proizveli nove pravce, to je opravdan razlog za skepticizam. Međutim, nije opravdan razlog za umalovažavanje ili umanjivanje vrijednosti mezheba, odnosno ovih velikih imama. Druga stvar je pripisivanje mezhebu ono što nije od mezheba. I ovo je veliki belaj. Znači, neko se poziva da slijedi određeni mezheb, ali stvari koje rade, niti je rekao imam mezheba, niti neko od njegovih učenika. To se na neki način, kroz historiju, uvuklo kao da je od mezheba. I to postoji u svakom mezhebu. Kod imama Ebu Hanife, odnosno u mezhebu, terminološkom mezhebu imama Ebu Hanife, imama Ahmeda i tako dalje. Zašto govorimo terminološki? Zato kad kažemo mezheb, draga braćo i cijenjene sestre, mi govorimo o onome što je bio stav imama. To je mezheb imama. A terminološki mezheb jeste ono što su na osnovu pravila rekli učenjaci tog mezheba. I vidi, ono što se prenosi od imama, to je jedna stvar u mezhebu. Ono što se zaključuje na osnovu metodologije imama, to je druga stvar. Treća stvar je ono što su rekli njegovi učenici. Četvrta stvar je ono što su spomenuli učenjaci mezheba, a što nije spomenuo niti imam, niti u skladu sa njegovom metodologijom. Kao na primjer, abdeske dove. Abdeske dove ne prenosi se u hadisima, ni slabim, ni vjerodostojnim. Ne prenose se od imama i ne prenose se od učenika imama. I one se spominju u hanbelijskom i spominju se u hanefijskom, ne znam, možda i u drugim mezhebima. Da li to znači, ako neko spominje te stvari u knjigama mezheba, da je to mezheb? Ne znači. Nije sve što je spomenuto u knjigama koje govore o propisima na osnovu jednog mezheba, mezheb. I zato tu moramo praviti razliku. Moramo praviti razliku da ne učinimo nepravdu imamu, da ne učinimo nepravdu mezhebu i s druge strane da se oni koji to rade ne brane slijedjenje mezheba zato što slijede stav nekoga koji je spomenuo u nekoj knjizi iz nekog mezheba da je to ispravan stav. Abdeske dove, zajednički zikr, poslije namaza ne prenose se od imama, a nalaze se u knjigama mezheba. I zato šejh Bekr Ebu Zejd spominje ovo što smo spomenuli, ovaj redoslijed pitanja mezheba. I zato je važno, i zato su rekli učenjaci, da znamo stavove imama. Šta je rekao imam? A šta je rekao neko drugi? A ne samo što stoji u nekoj knjizi iz nekog mezheba. Veoma je važno. I zato kada ove stvari razgraničimo, kada razgraničimo ono što je rekao imam, a rekao ga je na osnovu Kur'ana i sunneta, i ono što su drugi, kada su komentarisali riječi imama, stavili u knjige, onda ćemo vidjeti da ćemo imati manje problema kada razgovaramo o ovim pitanjima. Jer ne može se mnogo prigovarati velikim imamima, jer za razliku od drugih, oni imaju mnogo manje grešaka. I zato kada govore o tome da čovjek izdaje fetve i da ukazuju na nekoga koga treba slijediti, onaj ko dozvoljava da neko njega slijedi, a on nije mučtehid, zašto onda da ne dozvoli nekome da slijedi jednog od četvorice imama koji su po konsenzusu mučtehidi? Isto tako, ti ako želiš da slušaš nekoga koji nije mučtehid, kako da usporavaš onome ko slijedi nekoga koji je mučtehid? Naravno, govorimo o ovim pitanjima koji se doista prenose od tog imama, a ne ono što je ubačeno u mezheb i neki od mezheba. I sa ovim bismo zaokružili jednu cjelinu
koja se tiče šerijatsko-pravne historije mezheba, njihovog nastanka i našeg gledanja, pogleda na mezhebe, njihovu utemeljenost, odnosno kako da mi u svom izučavanju i u podučavanju koristimo se kada govorimo o mezhebima i da gledamo kako da bolje razumijemo ovo pitanje, a to će nam ako Bog da pomoći da se isto međusobno bolje razumijemo. Što se tiče odnosa prema ovim stvarima koje su ubačene, koje nisu od mezheba, a ubačene su u mezheb, spominju se, neki se prizivaju da ko ne slijedi to, ne slijedi mezheb, što nije tačno. O tome ćemo govoriti u našem posljednjem predavanju kada budemo govorili o pravilima naređivanja dobra i odvraćanja od zla, a do tada ćemo se odmoriti. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.